Selimo se sa terena Srpske lige Grupa Beograd na terene Beogradske zone. Ovoga puta slikom smo već u Obrenovcu na stadionu Radničkog kraj Kolubare. 500 gledalaca došlo je da bodri svoj radnički, popularnu Rabu, Crvenu furiju iz Obrenovca, koja ove sezone najavljuje dobre igre i borbu za prvaka. Novi trener Gile Rajković uveo je neke nove klince u ekipu i sa nešto starijima Mitrovićem, Čankom i pouzdanim Rvovićem stvorio ekipu dužnu svakog respekta. Danas u komšinskom derbiju radnički bolji od Borca iz Ostružnice 3:0, iako su dugo domaći lomili otpor popularnih Halasa, koji se u Ostružnicu vraćaju prazne mreže, bar što se bodova tiče. Najbolji na terenu Zoran Čanak, koji je za samo 45 minuta pokazao ekstra klasu. Domaćin promašio i penal, a gosti pretili bezuspešno iz kontri. Novi ljudi u Radničkom, na čelu s agilnim predsjednikom Zoranom Penčićem, tehnikom Sašom Radovanovićem i drugima kojima je crvena boja Radničkog na srcu, zasukali su rukave da ovaj klub osnovan davne 1927. godine vrate na staze uspeha i 70. godina, kada su Obrenovčani fudbalski žarili i palili. Opština Obrenovac, Termoelektrana Nikola Tesla, preduzeće za izgradnju komunalno, Metal Obrenovac i 30 drugih sponzora za sada su garancija i pokriće za velike želje i ambicije, ali svaki dan oko Radničkog se skupljaju novi poslovni ljudi koji žele da pomognu. Obrenovac je fudbalski eksplodirao, sve više i navijača na stadionu kraj Kolubare i od ovog tima tek treba očekivati vrhunske predstave. I dok tek u uvodni detalji meča, da kažemo aktere ove utakmice, za domaćina koji igra u tradicionalnoj crvenoj opremi nastupali su Rvović, Radojčić, Kuzmanović, Vračarević, Marković, Bošković, Stanković, Mitrovac, Dužanić, Stevanović, Ilić. U drugom poluvremenu Zoran Čanak, Jovan Babić i Miloš Trišić su dobili šansu od trenera Gileta Rajkovića, dok je Saša Čirić, također poznato fudbalsko ime Beograda, sada trener Borca iz Ostružnice, izveo sljedeći sastav: Ristić, Milošević, Mihajlović, Lazarević, Joksimović, Petrović, Stepanović, Vajović, Petrović, Bogičević, Vasilić. Igrali su još Raljić, Dragičević i Sušić. Glavni arbitar je bio iz Mladenovca Ljubomir Milovanović, pomagale kolege iz Beograda Saša Manojlović i Zoran Janićivić, a delegat je bio poznati sportski radnik iz Beograda, gospodin Dragoslav Jovičić. Na stadionu, kažemo, kraj Kolubare, više od 500 ljubitelja fudbala. Napadali su domaćini, u talasima u 22. minutu sjajan prodor Mitrovića, rušenje u kaznenom prostoru, sudija Milovanović pokazao na belu tačku, a kapiten Radničkog, mlađani Marko Radojčić, popularni đavo, šutirao u donji levi ugao, međutim, najbolji igrač Borca iz Ostružnice, golman Ivan Ristić, bravurozno intervenisao. 22. minut ostaje rezultat 0:0, uz napomenu Ostružničana u tim trenucima činio čuda na golu. Na isteku 45. minuta s desne strane prodirao je Dejan Kuzmanović, sin legende obrenovačkog fudbala i beogradskog Živojina Žoje Kuzmanovića, centrirao sjajno na 5 metara, a golgeter beogradske zone i golgeter domaćeg sastava mlađani Boris Dužanić bio na pravom mestu i u stilu engleskih centar forova zakucao u loptu u mrežu. Tako je prvo poluvreme posle silnih velikih napora domaće ekipe da dođe do prednosti krunisano sa 1:0, strelac je bio Dužanić. U drugom poluvremenu ulaskom Zorana Čanka furiozno su krenuli domaći igrači. Vidite kombinaciju kada je Čanak dodao u loptu. Ona je došla do polutke Stevanovića, popularnog ćevapa. On je šutirao, odbranio je strašno Ristić, fenomenalno, a onda je natrčao na ovu loptu kapiten Marko Radojčić, koji je igrao fenomenalno, bez obzira što je promašio penal, ovaj mladić slavljeg srca, i neverovatan promašaj sa 5 metara. Rekli bismo promašaj nedelje. U 80. minutu domaćin je posle ovoga kornera poveo sa 2:0, izveo to Stevanović. U tim trenucima nešto loše intervenisao golman Ristić, a iz prve Zoran Čanak sa 12 metara iskosa šalje loptu u mrežu. Prvenac ovog igrača koji je stigao pre nekoliko dana u Obrenovac iz fudbalskog kluba Dorćol. Nema dovoljno treninga, ali vidi se da je to igrač koji je davno prevazišao ovaj rang takmičenja. Ekstra klasa Zorana Čanka, 2:0, 80. minut za razgoropađeni tim Radničkog iz Obrenovca. A konačnih i ubedljivih 3:0 iz akcije za fudbalske udžbenike. Sve poteklo od Kuzmanovića, pa lopta do Čanka, onda je Stevanović, popularni ćeva, pokrenuo jednog igrača, dodao Čanku, a ovaj nesebično vratio fudbalski na 11 metara do golgetera Dužanića, koji drugi pogodak postiže na ovoj utakmici u 83. minutu i donosi silnu radost sve punih tribina na stadionu kraj Kolubare, gde i navijači se vraćaju na stadion da bodre svoje ljubimce. Od njih očekuju u ovoj sezoni najviše, a naravno silna radost u domaćem taboru posle utakmice. Čućete trenera domaćeg tima Milorada Gileta Rajkovića i kapitena Marka Radojčića.